sama usluga zaista dobro funkcioniše. U dnevnom boravku osobe, to su deca, odrasli i osobe koje su, da kažemo, i starije nekog doba. Jednostavno, ta usluga je zaista se dobro pokazala. Ja sam nekoliko puta i bio u dnevnom boravku i deca su i odrasli zaista su zadovoljni sa samom uslugom. Pored stručnog kadra imamo i medicinske radnike. Također, grad je obezbedio i odlazak po naše korisnike i također imaju jedan obrok u toku radnih dana.